uspostavljanjem e-agrara poljoprivredna gazdinstva registrovaće se 4 puta brže, a bit će omogućeno i elektronsko podnošenje zahteva za subvencije, zbog čega je uvođenje ovog sistema glavni prioritet koji NALED nominuje za novu vladu. Nacionalna referentna laboratorija u koju je u prethodnom periodu uloženo ukupno 9,7 miliona evra iz evropskih fondova, primer uspešne saradnje Srbije i Evropske unije, ocenila ministarka poljoprivrede Jelena Tanasković. U Srbiji vrednost izvoza organskih proizvoda porasla više od 15 puta u proteklih 10 godina, objavila Privredna komora Srbije. U 2021. u odnosu na lane izvoz skočio 53% i iznosio 57,4 miliona evra. Na području Rume na sorti Zlatni Delicious uočeni simptomi koji ukazuju na prisustvo virusa mozaika jabuke, objavljeno na portalu prognozno izveštajne službe. Počinje prvo decembarsko izdanje emisije Agrodan i ovaj put bavimo se aktuelnostima iz sveta poljoprivrede i agrobiznisa. Dobrodošli! Uspostavljanje platforme e-agrara najavljeno je za narednu godinu, a više od 450.000 poljoprivrednih gazdinstava registrovaće se 4 puta brže i jednostavnije nego do sada. Takođe, svi poljoprivrednici moći će elektronski da podnesu zahteve za subvencije, zbog čega je uvođenje ovog digitalnog rešenja glavni prioritet koji Savez za hranu i poljoprivredu u NALED-u nominuje za novu vladu. U fokusu Saveza u naredne dve godine naći će se i uvođenje elektronske knjige polja za zakupce poljoprivrednog zemljišta, ukidanje poreza na donacije hrane i usklađivanje propisa iz oblasti bezbednosti i kvaliteta hrane sa evropskim zakonodavstvom kako bi trgovina sa Evropskom unijom bila olakšana. Državni sekretar u Ministarstvu poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva Dušanka Golubović ističe da su sve inicijative Saveza u skladu sa planovima ministarstva i da će ovaj resor privesti kraju aktivnosti koje su u prethodnom sazivu započete. Na razvoju e-agrara ćemo intenzivno raditi tokom naredne godine, a već u februaru očekujemo postavljanje baze podataka. Budžet za agrar je prešao 5% ukupnih poreskih prihoda i tako će biti i narednih godina, a najveći deo je usmeren na subvencije i podsticaje u poljoprivredi. Uvešćemo jasnije kriterijume u toj oblasti kojima ćemo dobiti kvalitetnije proizvode, konkurentnije na stranom tržištu, najavila je Golubovićeva. Ministarka poljoprivrede Jelena Tanasković obišla je sa šefom delegacije Evropske unije u Republici Srbiji, Emanuelom Žiofreom, direkciju za nacionalne referentne laboratorije u Batajnici, u kojoj je u prethodnom periodu uloženo ukupno 9,7 miliona evra iz fondova Evropske unije. Tanasković je tom prilikom istakla da u nacionalnoj referentnoj laboratoriji postoji mnogo primera dugogodišnje uspešne saradnje delegacije Evropske unije u Srbiji i Ministarstva poljoprivrede, te da su uz pomoć Evropske unije otvoreni novi horizonti razvoja laboratorije za bezbednost hrane, hrane za životinje i ispitivanje kvaliteta mleka. Žiofre je naglasio da je ponosan što je u Direkciji za nacionalne referentne laboratorije, instituciji koja je izgrađena i opremljena zajedničkim naporima Evropske unije i Srbije. Već je odigrala tako ključnu ulogu tokom pandemije COVID-19 kada je pomogla u postupcima testiranja i bit će tu i u slučaju bilo kakve buduće epidemije izazvane hranom ili slične krize, rekao je Žiofre. Ovo je odličan primer koliko je pomoć Evropske unije važna u svakodnevnom životu ljudi u Srbiji. U velikoj meri naše zdravlje zavisi od hrane koju proizvodimo i konzumiramo. Laboratorije poput ove su garancija bezbednosti, zaključio je Žiofre. Vrednost izvoza organskih proizvoda porasla je u proteklih 10 godina više od 15 puta, objavila je Privredna komora Srbije. Samo u odnosu na 2020. godinu izvoz je prošle uvećan za 53%, iznosio je 57,4 miliona evra. Srbija kao proizvođač organskih proizvoda na svetskom tržištu postoji više od 20 godina i za to vreme svi indikatori pokazuju brzi i stabilan razvoj, kaže Bojana Lalović iz Centra za organizaciju sajmova, manifestacija i događaja Privredne komore Srbije.
U ovom trenutku postoji više od 7000 proizvođača, a brojni među njima redovno učestvuju na međunarodnim sajmovima gde promovišu svoje organske proizvode. Lalović objašnjava da je Srbija više od decenije u kontinuitetu prisutna na vodećem međunarodnom sajmu organskih proizvoda Biofach u Nürnbergu u Nemačkoj. Prvo je nastup organizovala nacionalna organizacija Serbia Organica, a od 2019. godine tu ulogu preuzima Privredna komora Srbije i Razvojna agencija Srbije. Pod sloganom We Speak Organic, srpski organski proizvođači predstavit će asortiman svojih proizvoda i na narednom Biofach sajmu. Na predstojećem sajmu Biofach 2023. koji će biti održan od 14. do 17. februara sledeće godine, nastupit će 11 kompanija iz Srbije, najavila je Lalović. Održivi razvoj, otvorenost, nezavisnost, zdravlje i sigurnost. Osnovni su razlozi za uvođenje organske proizvodnje. U Vojvodini je ova vrsta poljoprivrede u ekspanziji već duže vreme. U ostalim delovima Srbije i pored dobrih preduslova, organski uzgoj ipak nedovoljno razvijen, kažu iz biofarme Šokšić, smeštene u selu Taraš. Gordana Šoškić iz Taraša kod Zrenjanina pre 15 godina registrovala je svoje poljoprivredno gazdinstvo i usmjerila se pre svega na organsku proizvodnju. Iako država pruža značajnu pomoć, potencijal naše zemlje još uvijek nije dovoljno iskorišćen za ovu vrstu proizvodnje. Država i pokrajina pomažu koliko mogu, ali organska proizvodnja se ne zasniva na samo pomoći države. To je samo jedan deo koji nam dobro dođe, ali sa druge strane, naša zemlja je zemlja koja može da bude inovativna u organskom smislu, gde mi imamo dovoljno bogate površine za organsku proizvodnju, ali je nismo dovoljno dobro iskoristili i to, na tome najviše moramo poraditi, svi zajedno, znači celokupno društvo. Prema njenom mišljenju, naši poljoprivrednici se retko odlučuju na sertifikaciju organske proizvodnje zbog prilično složene procedure. To je naročito izraženo kod proizvođača koji su u nekoj srednjoj dobi i koji se prosto teško navikavaju na novu vrstu edukacije kroz koju moraju da prođu. Pojedinačna sertifikacija je najviše zastupljena kod nas. To znači da gazdinstvo u svoje ime i na svoje ime ima sertifikat, dok grupna sertifikacija je više zastupljena u Srbiji, gde je nosioc jedna firma i ima svoje kooperante, oni su, svi čine tu jednu grupnu sertifikaciju i mogu reći da su oni nosioci izvoza organske hrane u Srbiji. Kada čujemo da je organska proizvodnja otišla u izvoz, to znači da su upravo otišle maline, borovnice, zamrznuto voće iz Srbije. Iako je organska proizvodnja još uvijek slabo zastupljena u našoj zemlji, Gordana smatra da je ona neophodna iz više razloga. Ovom vrstom proizvodnje ostvaruje se održivi razvoj i ispunjavaju ekološki principi. Čuvanje plodnosti i opšte zaštite životne sredine, koja je zaista sad na nekom vrlo niskom nivou, jer se sve ide samo zarad višeg prinosa, a nekako se ti aspekti zaštite životne sredine i opšte odnosa prema biodiverzitetu i prema biljkama imam utisak manje gleda. Šoškići imaju poslovne partnere sa kojima već dugo sarađuju, ali ne uspevaju samostalno da im obezbede potrebne količine. Uz kooperante koji ih snabdevaju organskim proizvodima, udruženi nastupaju na tržištu. To je samo jedan od pokazatelja da je moguće ostvariti zajednički interes i uspešno poslovanje. Prvi deo emisije završavamo pregledom stanja na terenu i savetom za voćare, proizvođače jabuka. Sponzor Agro preporuke je kompanija Agrounik, 20 godina sa vama. Na području Rume zasadi jabuke se nalaze u različitim fazama obezbojavanja i opadanja lišća. U pojedinim voćnjacima na sorti Zlatni deliše suočeni su simptomi koji ukazuju na prisustvo virusa mozaika jabuke. Objavljeno je na portalu Prognozno izveštajne službe. Virus mozaika jabuke je jedan od najrasprostranjenijih virusa tog voća.
Simptomi se manifestuju na listovima. Mogu se javiti u slabijem ili jačem intenzitetu, zavisno od virulentnosti soja virusa, osjetljivosti sorte i doba godine, a izraženiji su kada u prvom delu vegetacije, odnosno ranijim prolećnim mesecima, prevlađuju niske temperature, jer je ovaj virus labilan, odnosno na njegovu koncentraciju negativno utiču visoke temperature. Virus mozaika jabuke se održava u zaraženim biljkama. Nisu poznati vektori ovog virusa u prirodi, pa je njegovo širanje ograničeno i svodi se uglavnom na korišćenje zaraženog materijala za kalemljenje, podloge, kalem grančice ili pupoljci. Najznačajniji vid kontrole ovog virusa su preventivne mere. Proizvodnje i korišćenje zdravstveno ispravnog i sertifikovanog sadnog materijala, dezinfekcija alata kojim se vrši rezidba, uklanjanje zaraženih stabala iz zasada i njihovo spaljivanje, naročito u rasadnicima i mladim i gustim zasadima, kako se virus ne bi prenosio dodirivanjem, odnosno strastanjem korenova. Stigli smo i do drugog dela današnjeg izdanja emisije. U nastavku ćete saznati. Pokrajinski sekretarijat raspisao konkurs za razvojne projekte u poljoprivredi. Sufinansira se nabavka opreme za unapređenje naučno-istraživačkog rada i troškovi izrade publikacija. Nemačka, jedan od najznačajnijih svetskih izvoznika svinjskog mesa, trpi ogromne gubitke u ovom sektoru i pitanje je do kada će uspjeti da zadrži ovu poziciju. Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo raspisao je konkurs za dodelu sredstava za razvoj tehničko-tehnoloških, primenjenih, razvojnih i inovativnih projekata u poljoprivredi i ruralnom razvoju u 2022. godini. Predmet konkursa je nabavka opreme i štampanje publikacija. Ukupna raspoloživa sredstva predviđena su u iznosu od 20 miliona dinara, a intenzitet pomoći za podršku održavanja naučno-istraživačkih aktivnosti iznosi do 80% bez PDV-a, piše portal Poljosfera. Minimalni iznos bespovratnih sredstava je 100.000 dinara, a maksimalni iznos je 4 miliona za nabavku opreme, odnosno milion za izradu publikacija. Pravo na podsticaje imaju naučno-istraživačke organizacije sa svojstvom pravnog lica. Mogu konkurisati naučni instituti, istraživačko-razvojni instituti, instituti od nacionalnog značaja za Republiku Srbiju i akreditovani fakulteti sa sedištem na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine. Konkurs je otvoren do 5. decembra, a obrasci su u elektronskom obliku dostupni na internet stranici Pokrajinskog sekretarijata. Stručnjaci strahuju da će Nemačka posle energetske krize skliznuti i u prehrambenu i da će meso u trgovine u buduće dolaziti iz Španije. Nemačka, jedan od najznačajnijih svetskih izvoznika svinjskog mesa, trpi ogromne gubitke u ovom sektoru i pitanje je do kada će uspjeti da zadrži ovu poziciju. Do sredine novembra zaklano je 8,4% svinja manje, a trend pada se nastavlja, piše portal Agrarhojt, a prenosi Politika. Dick Kotzkler iz poljoprivredno-trgovinske grupacije Agravis izjavio je da se tržište priprema za pad na oko 550.000 klanja nedeljno, što je 250.000 manje nego do sada. Između 2010. i 2020. taj je broj dostizao više od 1 milion na nedeljnom nivou. Kako se navodi, pad na oko pola miliona klanja prepolovio bi proizvodnju u roku od nekoliko godina. Mnogi farmeri u Nemačkoj odustali su u posljednje vreme od ovog posla, neki su prezaduženi, drugi zbog rastućih troškova proizvodnje ne vide budućnost za nemačko svinjarstvo, upozorio je Hubert Kelliger, član odbora Udruženja industrije mesa. Meso će stoga postati deficitarna roba, a na policama trgovina neće biti domaćih proizvoda, komentariše. Ističe se da je populacija ovih životinja prošle godine pala na najniži nivo u posljednjih 25 godina, a ove godine se očekuje pad za još 10%. Strahuje se i da je cilj da se oslabi stočarstvo, a ishrana nemačkih potrošača usmeri na biljne proizvode. Kako se navodi, od nemačkog ministra poljoprivrede traži se zaštita lanca snabdevanja.
Posle dve godine pauze u Vognju će ponovo biti organizovana manifestacija Sremski svinjokolj, 28. po redu. U centru tog sremskog sela 10. decembra biće organizovan prikaz svinjokolja šurenjem, kako se nekada radilo. 28. sremski svinjokolj ove godine biće održan 10. decembra u Vognju. Ima dugu tradiciju, a zbog pandemije koronavirusa poslednje dve godine je izostao. Ovogodišnji će biti nešto drugačiji u odnosu na prethodne, ali ono što ostaje je kupovina svežeg mesa, čvaraka i kobasica po povoljnim cenama. Pa smo doneli odluku na savjetu mesne zajednice da samo jedno svinče pokazno zakoljemo, kako da kažem, da to bude kao nekad što su naši stari radili. E sad a sve ove druge će biti donositi se polutke gdje će se vršiti analiza ovoga na trihinelu, tako da će moći odmah u startu da se počnu čvarci topiti i kuvati obara i šta ja znam, tako da to bude u sklopu tog, kako da kažem, da bude više da umasovimo to malo. Nije čudno što se svinjokolj održava baš u Vognju. To mesto je nekada bilo najpoznatije po uzgoju tovljenika, a posljednjih godina njihov broj se konstantno povećava. Voganj je bio poznat nekada i Voganj je i sad kad bi uzeli, svi sad recimo u Vognju mislim da ima više svinja nego što je nekad bila. Sad je farma Barešićeva, sad ja znam koliko ima, 50-60 hiljada komada, samo ona ima u turnusu svinja. Tako da imaju došta i Voganjci drže svinje i svi sad ovaj period spremaju te veće svinje, kako da kažem, bar za klanje, za zimino. Koja je sad to idealna kilaža za klanje? Pa od 150 do 200 kg sad, tako se svinje sad kolju. Koja cena je sad tovljenika? Mislim da je nekih 200, od 270 do 300 dinara tovljenika tih. A krmače su otprilike jedno 220-230. Kao i svaki put u okviru svinjokolja bit će organizovana i razna takmičenja. U planu je izbor najbolje mesarske ekipe, najbolje reduše, ali i najbolje kotlića. Obezbeđen je i besplatan paprikaš za sve posetioce, kao i bazar mesa. Organizator Sremskog svinjokolja je mesna zajednica Voganj uz podršku opštine Ruma. Pred sam kraj emisije sledi i jedna zanimljivost. Američki proizvođač piva, kompanija Budweiser, jedan od službenih sponzora svetskog prvenstva u Kataru, našla se u problemima zbog odluke o zabrani točenja alkohola na svim stadionima, i to u zadnjem trenutku pred početak prvenstva. Zbog toga su se odlučili nezanimljiv marketinški potez. Budweiser zbog zabrane točenja alkohola na stadionima u Kataru sada može točiti samo bezalkoholno pivo. Nakon te odluke, kompanija je na svom službenom Twitter profilu objavila kako će sve zalihe piva koje su dopremljene u Katar pokloniti pobedniku svetskog prvenstva. Prema pisanju portala Poslovno jutro, kompanija Budweiser je trebala osigurati piće na stadionima i u zonama za navijače u Kataru, no čelnici FIFA popustili su pod pritiskom katarskih vlasti i potvrdili da se neće prodavati alkohol ni na jednom stadionu, zbog čega bi pivska kompanija mogla izgubiti čak oko 40 miliona dolara. Desetine hiljada limenki Budweiser piva ostale su nagomilane u skladištu u Dohi nakon što su čelnici FIFA u razgovoru s organizatorima svetskog prvenstva u Kataru 48 sati uoči početka mundijala doneli odluku da se alkoholna pića neće točiti, zbog čega će kompanija tražiti odštetu od FIFA. U minutima koji slede saznaćete da li vremenske prilike ostaju nepromenjene i narednih dana. Sponzor meteo izveštaja kompanija Agrounik, nauka posvećena prirodi. Agrounik, 20 godina sa vama. U Srbiji 1. decembra oblačno, mestimično sa kišom u brdsko-planinskim predelima sa snegom, posebno na istoku zemlje, gde je moguće formiranje snežnog pokrivača od 5 do 10 cm visine, lokalno i više, dok je na severu suvo. U nižim predelima istočne i južne Srbije mešovite padavine, kiša, susnežica i sneg. Vetar slab i umeren, u košavskom području jak, na jugu Banata i u Pomoravlju povremeno i olojni, istočni i jugoistočni, krajem dana u slabljenju. Najniža temperatura od 2 do 4, a najviše od 3 do 6 stepeni. U petak i subotu umereno do potpuno oblačno i suvo, uz slab i umeren istočni i jugoistočni vetar. Za period od nedelje do sredine naredne sedmice, prognostičari predviđaju pretežno oblačno, povremeno sa slabom kišom, na visokim planinama sa slabim snegom.
U četvrtak u Srpskoj ujutru i prepodne oblačno, tmurno i ponegde maglovito. Slaba kiša pada samo ponegde na zapadu, u ostalim predelima je suvo. Popodne i uveče slaba kiša u većini krajeva, u brdsko-planinskim predelima slab sneg. Jedino će na jugu zemlje kiša biti nešto jača. Duva slab do umeren istočni i severoistočni vetar. Minimalna temperatura od -2 do 4, na jugu do 8 stepeni. Maksimalna dnevna od 3 do 7, na jugu do 13, u višim predelima od 0. Relativno nepovoljna biometeorološka situacija za većinu hroničnih bolesnika. Opre se savjetuje astmatičarima i cerebrovaskularnim bolesnicima. Bolovi u mišićima i neraspoloženje su mogući kao meteoropatske reakcije. Svim učesnicima u saobraćaju se preporučuje dodatna pažnja. U većini predela Srbije indeks UV zračenja je u domenu niskih vrednosti i iznosi 1. Bilo je to sve što smo vam pripremili za danas. Pozdravljamo vas do narednog susreta, novih aktuelnosti i zanimljivih agrotema. Doviđenja!